Rukovodstvo Bošnjačkog nacionalnog vijeća danas je održalo redovni periodični sastanak sa predstavnicima medija i nevladinih organizacija koje imaju konsultativno participativni status u vijeću. Na sastanku je razmatrana aktuelna situacija u osnovnoj školi Abdo Međedović, u kojoj se kompletna nastava izvodi na bosanskom jeziku. Bošnjačko nacionalno vijeće poziva nevladine organizacije da se više uključe u rad vijeća uz očekivanje da uz pomoć medija periodični izveštaji o radu budu dostupni široj javnosti. Vijeće ostaje otvoreno za prijedloge projekata nevladinih organizacija i medija koji dodatno pospešuju delovanje BNV i njegovu transparentnost prema građanima, stoji u saopštenju za javnost. Sastanku su prisustvovali predsjednica BNV-a Jasmina Curić, potpredsjednici vijeća dr. Fuad Bačićanin i Esa Drahić, te predsjednik i potpredsjednik izvršnog odbora dr. Hasim Ekić i Elvir Eminbegović.